Ukupno 21 milion maraka koštalo je sve građenje Srpske i renoviranje hotela Rajska dolina na Jahorini u vlasništvu vlade Srpske. Prije dvije godine otvoren je dio obnovljenog hotela za što je iz budžeta izdvojeno 10 miliona maraka, a danas je svečano otvoren obnovljeni luksuzni dio istog hotela za što je vlada Srpske dala 11 miliona maraka budžetskog novca. Dok građani Republike Srpske svakodnevno vode borbu za preživljavanje zbog stalnih poskupljenja i dok se Srpska ponovo kreditno zadužuje, njen predsjednik Milorad Dodik sa predstavnicima vlade Srpske i drugim funkcionerima danas je svečano otvorio luksuzni hotel na Jahorini koji je u vlasništvu vlade. Riječ je o drugom dijelu renoviranog hotela Rajska dolina koji je otvoren prije dvije godine, a na pitanje koliko je novca u njega uloženo, Dodik odgovara. Koliko smo uložili novca? 11. Ukupno sve 11. Jel? Prvi hotel 11 i ovaj 10. Da, eto, 21 milion maraka uloženo para koji se već vraćaju. Jer ovdje ovaj hotel već ostvaruje, odnosno ovaj hotel dole, već ostvaruje dobit. Luksuzni dio hotela koji je danas otvoren raspolaže za 38 smještajnih jedinica, od čega je 18 komfornih apartmana i 20 soba, pa se narodni poslanik Nebojša Vukanović pita kako je za renoviranje tih kapaciteta uloženo čak 10 miliona maraka. Dakle, ako podijelite, to je otprilike 350.000 maraka jedna hotelska soba. Umjesto što je tu slikao se ispred desetak soba koje je otvorio predsjednik samozvani koji je pokrao izbore, bilo bi mnogo bolje da odgovori zbog čega je taj hotel koštao skuplje nego što koštaju najluksuzniji hoteli u Njujorku na 5. aveniji po kvadratu i kako je potrošeno 30 i kusur miliona maraka za prebacivanje žičare sa Paljanske na Trnovsku stranu do hotela koji gradi porodica Nenada Nešića i da li su tačne informacije koliko apartmana na Jahorni, kako ih je stekao preko svojih kumova i prijatelja povezanih, što je sam priznao u Skupštini, rekao da će pokloniti državi, ne meni, premijer Radovan Nejaki Višković. Iz opštinskog odbora SDS-a kažu da bi sve ovo bilo tužno da nije smiješno, jer je najveće ulaganje vlade Srpske otvaranje hotela na Jahorini. Hvale se kako će tamo zaposliti nekoliko desetina radnika. Nažalost, to je jeftina radna snaga i ti nesretni radnici u svom radnom vijeku neće uspjeti da zarade onaj novac koji su samo neki od povlaštenih firmi, pa kako da kažem, ukrali na naštimanim tenderima. Vi znate da je tamo otišlo, ne zna se ni koliko, nekoliko desetina miliona maraka i to, podsjetit ću vas, sve je počelo u vrijeme korone. Treba samo recimo da se ugledaju na susjednu Srbiju koja svaki dan otvori neki fabrički pogon i to ozbiljnih svjetskih firmi, a naša vlada, predsjednik Republike Srpske otvaraju hotel. To je zaista žalosno i sutra kad se, ne daj Bože, ponovo desi neka epidemija, neki problem, šta će onda trčati ponovo u Srbiju da traže i osnovne potrebe. Tokom opremanja ovog hotela bilo je problema oko tendera, navode iz Transparency Internationala BiH, koji su sredinom prošle godine Agenciji za javne nabavke podnijeli zahtjev za monitoring postupka. Budući da je prvogostinski servis prilikom opremanja Rajske doline prvo sproveo postupak nabavki roba u vrijednosti od preko 2 miliona konvertibilnih maraka, da bi ga naknadno nadogradio pregovaračkim postupkom za nabavku usluga, nabavljajući također robe. Dakle, po drugi put, bez ikakve konkurencije, su nabavljane saksije, stolice, jelke, neka slična oprema, tvrdeći da su to usluge samo zato što prema zakonu o javnim nabavkama postoje veće granice za pregovarački postupak za nabavku usluga, odnosno one za nabavku roba. Dakle, na ovaj način je izigran zakon o javnim nabavkama i agencija utvrđujući, dakle, ono što smo mi njima prijavili, proslijedili to dalje na postupanje nadležnom tužilaštvu, tvrdeći da postoje obilježja krivičnog djela. Još jedno od pitanja koje se nameće kada je riječ o opravdanosti postojanja ovog luksuznog hotela je i kome će on koristiti. Koristit će samo pripadnicima režima, njihovim prijateljima i članovima porodica. Da li mislite da će oni kada tu dođu na odmor plaćati? Možda će plaćati, ali plaćat će iz budžeta, a neće plaćati iz svog džepa. Plaćam račun. Naravno da plaćam račun, nema ništa džepa. Osim ovog ručka koji ćemo pripremiti vam. Mislim da
apsolutno, ovo jeste vladin objekat, ali to je posebna obračunska priča. Ona podrazumijeva da svako ovdje dolazi plaća svoje račune. Ja kao predsjednik Republike imam, svi funkcioneri imaju svoj fond i na taj način oni, onaj, i mi to plaćamo. Država to sam ja, odnosno država to smo mi, funkcioneri Republike Srpske, je rečenica koja bi mogla da opiše način razmišljanja Milorada Dodika kada je u pitanju trošenje novca građana Republike Srpske.